Hvala vam prije svega na mogućnosti da ovu priliku čestitam mojim saborcima, poginulo je borce, da spomenem njihovim porodicama, da uputim čestitku, da znaju da nisu zaboravili, bar s moje strane, iako društvo u suštini je zaboravilo na borce koji su tih aprilskih dana širom Bosne formirali jedinice da bi odbranili ono što je najsvetije, a to je Bosna. Tako smo i mi, Lukavčari, odlučili da u jednom konceptu politike Patriotskog fronta, koja je zagovarala očuvanje mira, suvereniteta, teritorijalnog integriteta, nedjeljivosti zavnobiske i javnojevske Bosne i Hercegovine, a imala tamo, kaže, u slučaju agresije na Bosnu i Hercegovinu, iz mirnog prelazimo u odbrambeni sistem gdje formiramo jedinice koje trebaju da očuvaju tu Bosnu koju svi jedino imamo. I tako smo mi, najhrabriji dio tog Patriotskog fronta, formirali samostalnu četu. Na današnji dan, 1992. godine, dakle 6. aprila, izašli smo iz kasarne u Tuzli, poslije velike bitke, velike šahovske partije sa Dubajićem i njegovim oficirima, sa domaćim lukavačkim izdajnicima koji su nas cinkarili i tamo i ovamo, vagali i govorili unaprijed da ćemo mi izdati Bosnu, da ćemo mi stati ta stranu, JNA i tako dalje. Dakle, izašli smo do zuba naoružana formacija, 130 pomaka i djevojaka, naglašavam, djevojaka. I ti momci i djevojke su od tada pa do kraja rata, hrabro, čestito, ponosno, čuvali Bosnu, borili se za Bosnu bez jedne mrlje na obrazu, a niko ne može reći vojnici samostalne čete, vojnici drugog odreda, vojnici 117. brigade. Vojnici drugog korpusa su napravili nešto ružno, mi nismo. Mi smo čestito, pošteno, sa ljubavlju branili Bosnu i Hercegovinu i u toj odbrani smo dali puno žrtava, puno naših kolega, naših saboraca je poginulo, puno naših saboraca danas su invalidi rata, puno naših saboraca danas nemaju bukvalno čega živjeti. Nažalost, sistem je zatajio. Ne osuđujem ja nikoga, mi i dalje volimo državu Bosnu i Hercegovinu. Nama samo smetaju oni koji se u ime te države, a u stvari za svoje interese, izdižu iznad naroda, iznad boraca, ne samo naše jedinice, ne samo lukavačke jedinice, nego boraca Bosne i Hercegovine koji su danas u vrlo teškom položaju. Znam, svi će reći da su svi u teškom položaju, i jesmo, da stavimo na stranu korona, pandemiju, ali ja govorim o ljudima koji su imali srce, hrabrost, petlju da stanu u odbranu Bosne, branili Bosnu. Ništa nisu tražili za uzvrat, samo su očekivali da budu poštovani. Međutim, svjedoci smo da nisu poštovani. To bi je žao. Ovom prilikom, dakle, da još jednom, svi svojim saborcima čestitam 6. april, 29 godina od kada su imali hrabrosti, od kada su imali srce, veliko ko Bosna, da stanu, da budu barjaktari odbrane Lukavca, Bosne i Hercegovine. S ponosom ističem da sam član te ekipe, tih ljudi koje niko ne smije zaboraviti. Potrudit ću se da zajedno sa svim mojim Lukavčanima koji imaju mogućnost da pomognu da možda uskoro izađe jedna monografija o samostalnoj četi, o Patriotskom frontu, o svim momcima i djevojkama koji su dali svoj doprinos u obrani Lukavca, kantona i Bosne i Hercegovine. Ja imena namjerno neću da spomenem, zato ja bih mogao sad napamjetno brojati to imena, ali mogu nekog slučajno zaboraviti, zato neću. Dakle, svim saborcima, svim borcima samostalne čete i Lukavac, svim porodicama boraca samostalne čete i Lukavaca, posebno porodicama poginulih boraca, evo ja upućujem čestitke za našu godišnicu.